الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد
وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज जिन साहबा का जिक्र करूंगा Hazur kaže da nas ashab o kojem ću prvo da govorim je Hazreti Sabit bin Halid Ensarija. On je iz plemena Benu Malik, ogranka plemena Nadjar. Učestvovao je u bici na Bedru i Uhudu i također u bici Jamama. Postao je šehid u toku bitke Jamama, prema nekim postao je šehid na incidentu Bere i Mauna. Onda imamo ashaba Hazreti Abdullah bin Urfata, preselio se u Abesiniju sa Džaferom bin Ebu Talibom. Prema hadisu koji prenosi Hazreti Abdullah bin Masud, on kaže da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je poslao kod kralja Nadžašija, bilo nas je oko 80. Hazreti Abdullah bin Urfeta je učestvovao u bitci na Bedru. Hazreti Udba bin Abdullah je još jedan ashab, njegova majka se zvala Busra bin Zeid, učestvovao je u Bejt i Akba i u bitkama na Bedru i Uhudu. Hazreti Kejs bin Abi Sasa Ensarija, njegov otac se zvao Amr bin Zeid, on je bio poznat po Abu Sasa, njegova majka se zvala Šajba bint Asim. Hazreti Kejs sa 70 Ensarija je uzeo bejat i na Akbi učestvovao u bitci na Bedru i Uhudu. Kad je krenuo u bitku na Bedru, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegova armija izvan Medine su zastali blizu mjesta Sukija. Vrlo mlada djeca od uzbuđenja su počela da trče iza časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Oni su ih vratili. Onda je časni poslanik upitao ashabe da donesu vodu iz mjesta Sukija, pili su vodu odatle, onda su klanjali blizu njihovih kuća. U vrijeme kad su odlazili iz mjesta Sukija, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Hazreti Kajs bin Abu Sasa da izbroji broj muslimana. On je također bio zadužen da donosi vodu. Poslije ovoga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odsjeo u mjestu blizu Sukija Bunara. Mjesto se je zvalo Bere Abi Inaba, 2,5 kilometra udaljeno od Mešćid Nabvi, poslanikove džamije. Hazreti Kejs je prebrojao ljude i rekao je časnom poslaniku da ih ima 313. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio sretan i rekao je ovo je isti broj kao Talutovih ashaba. Prema zabilješkama u vezi mjesta Sukija, to je lokacija oko 2 km od poslanikove džamije. Staro ime je bilo Uzeka. Hazreti Halad prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem promijenio ime iz Uzeka u Sukiju. Ovaj ashab kaže, ja sam želio da kupim ovo mjesto, ali prije nego što sam ja to uradio, Hazreti Sad bin Ebi Wakas je kupio ovo mjesto, ponudio je 2 kamile ili za cijenu od 2 kamile, ili prema nekim drugim ljudima kupio je za 280 dirhama. Kad je ovo spomenuto časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, on je rekao da je njegova kupovina puna profita. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je postavio za vođu od Saka. Saka je dio armije u pozadini koja je zadužena za zaštitu. Jedne prilike je pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem: o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, za koliko dana trebam da završim čitanje cijelog časnog Kur'ana? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao za 15 noći. Hazreti Kajs je rekao da on može da završi prije. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da to uradi u roku od 2 petka. Za ovo je Hazreti Kajs rekao da može još prije da završi.
On je učio Kur'an na svoj način. Nastavio je ovako dok nije ostario i njegov vid je bio puno oštećen, da je morao da stavlja platno preko očiju. Onda je počeo da čita Kur'an u toku 15 dana. Govorio je da sam poslušao prvi savjet časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Imao je dvojicu sinova, Al-Fekain i Ummi Haris. Njihova majka je bila Hazretija Mama bint Muaz i njegovo potomstvo se nije nastavilo poslije. Imao je 3 brata koji su bili ashabi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali nisu učestvovali u bici na Bedru. Hazreti Haris je ubijen u bici Jamama. Hazreti Ebu Kilab, Džabir bin Abu Sasa su ubijeni u bici Muta. Sljedeći ashab je Ubejda bin Haris. On je bio iz Benu Mutalib plemena i bližnji je rođak časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Njegova titula je bila Ebu Haris, ali prema drugima prenose da je njegova titula bila Ebu Muavija. Majka mu se zvala Suhejla bint Huzai. Bio je 10 godina stariji od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je među ranim ljudima koji su prihvatili islam i prije nego što su se počeli skupljati u kući Darul Arkam, Hazreti Ebu Ubejda, Hazreti Ebu Salama bin Abdillah Esadi, Hazreti Abdullah bin Markam Mahzumi, Osman bin Mazum, svi su primili islam u isto vrijeme. Hazreti Ebu Ubejda prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem je imao poseban položaj. On je na samom početku prihvatio islam i bio je jedan od vladara plemena Benu Abdi Manaf. Sa svojom braćom Hazreti Ufejl bin Haris i Hazreti Husein bin Haris se preselio u Medinu. Hazreti Mizba bin Usasa je također bio s njima. Prije nego što su otišli, odlučili su da se nađu u dolini Nađi i onda da će krenuti na put. Hazreti Mizba je ostao iza zato što ga je zmija ujela. Sljedeći dan su čuli da ga je zmija ujela, oni su se vratili po njega i poveli su ga u Medinu. U Medini su živjeli sa Hazreti Abdurrahman bin Selima. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između Hazreti Ubejda bin Haris i Hazreti Umeir al-Humam. Oba dvojica su postali šehidi u toku bitke na Bedru. Njegova braća Hazreti Ufejl bin Haris i Hazreti Husein bin Haris su učestvovali sa njim u bitci na Bedru. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslije kad je doselio u Medinu, razvio je neke strategije da bi zaštitio muslimane od nevjernika i da bi zaštitio muslimane. Ovo služi kao čast dokaza njegove izvanredne mogućnosti da upravlja i njegovog širokog vida u vezi ratnih strategija. Hazreti Mirza Bešir Ahmed je spomenuo u knjizi Siratu Hatamun Nebijin da kroz historiju prva ekspedicija koju je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao pod vođstvom Hazreti Ubejda bin Harisa, i ova grupa se je suprotstavila Ikriminoj bin Ebu Džehel grupi. Sa Kurejšijama su bila 2 muslimana koja su bila primila islam u svom srcu, ali nisu se pridružili muslimanima. Oni su došli u to vrijeme s Kurejšijama da bi našli priliku da se pridruže muslimanima. Spomenuto je u hadisima kad su muslimani se suprotstavili s Kurejšijama Migdada bin Amar i Utba bin Rizvan.
Oni su imali ugovor sa Benu Zuhra i Benu Naufel plemenom. Njih dvojica su pobjegli od mušrika i pridružili su se muslimanima. Oba dvojica su primili islam, ali pošto su živjeli sa nevjernicima, došli su s njima s nadom da pobjegnu i pridruže se muslimanima. Jedan cilj časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da šalje ekspedicije je bio da sačuva ovakve ljude od okrutnih Kurejšija i da bi dao priliku ljudima da se pridruže muslimanima. 8 mjeseci poslije hidže, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Hazreti Ubejda bin Harisa sa 60 do 70 konjanika. Časni poslanik je svezao bijelu zastavu za Hazreti Ubejda bin Harisa, koju je Hazreti Mista bin Usasa držao. Svrha da pošalje ove konjanike je bilo da zaustavi karavan Kurejšija. Ebu Sufjan je bio vođa tog karavana, a prema drugima to je bio Ikrama bin Ebu Džehel, a prema nekim drugim je bila neka treća osoba. Taj karavan je imao 200 ljudi. Ovi ashabi su zaustavili ovaj karavan u dolini Rabik. Ovo mjesto je poznato kao i Vadan. Osim što su se gađali strijelama, druge metode rata nisu koristili u toj bitci. Hazreti Sad bin Abi Wakas je bio prvi od muslimana da ispali strijelu i ovo je bila prva strijela koja je ispaljena od muslimana. Hazreti Migdad bin Aswad i Hazreti Ujena bin Rizvan, čije ime je zapisano kao Utba bin Rizvan od Ibni Hišam i Tavarija, oni su pobjegli od grupe mušrika i pridružili su se muslimanima. Bili su već primili islam u svom srcu i željeli su da se spoje s muslimanima. Pod nagledstvom Hazreti Ubejda bin Harisa ova je bila druga ekspedicija. Poslije ispaljenih strijela oba dvije grupe su se vratile. Mušici su bili vrlo iznenađeni od muslimana. Oni su mislili da imaju veliku armiju i od straha su se povukli, a muslimani nisu slijedili za njima. Oni se, kao što smo već spomenuli, osim sa strijelama, nisu borili nikakvim drugim metodama. Kad su se nevjernici povukli, muslimani su se također vratili. Hazreti Mirza Bešir Ahmad Sahib u njegovoj knjizi Siratu Hatam an-Nebijin je napisao: na povratku sa bitke na Vadanu, na samom početku Rabiul Evela, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao grupu od 60 muhadžira. Njegov bližnji rođak Ubejda bin Haris je bio postavljen za vođu. Ova ekspedicija je bila da dočekaju napad Kurejšija. Kad je Hazreti Ubejda bin Haris i ostali stigli do Sinatul Mara, vidjeli su da 200 mladih Kurejšija su napravili kamp pod komandom Ikrama bin Ebu Džehel i gađali su se sa strijelama. Nevjernici su se puno bojali da su muslimani imali skrivenu armiju iza, zbog toga su se povukli, a muslimani nisu išli za njima. 2 čovjeka iz kurešijske grupe, Miqdad bin Amr i Utba bin Rizvan, pobjegli su od Ikrama bin Ebu Džehel i pridružili su se muslimanu. Zapisano je razlog zašto su bili sa Kurešijama. Oni su tražili priliku da se pridruže muslimanima, jer su oni već bili muslimani u srcu, ali kao rezultat, jer njihova vjera još je bila slaba i iz straha od Kurešija nisu radili hidžret, preseljenje u Medinu. Moguće je da ovo njihovo bježanje je učinilo Kurešije obeshrabljenim i oni su se povukli. Nije spomenuto u historiji da ovaj kurešijski karavan, koji zasigurno nije bio trgovački karavan,
To je samo bilo kao da su otišli kao karavan, ali oni su bili puni oružja i organizovana armija, u vezi koje je Ibn Ishak spomenuo riječima velika armija. Oni su otišli sa specijalnim motivom i ciljem. Zasigurno je da nisu imali dobar motiv. Došli su sa ciljem da napadnu i gađali su se strijelama. Izgleda da su mušrici bili prvi oni koji su ispalili strijele. Hvala uzvišenom Allahu da su muslimani bili spremni. I onda kad su vidjeli da ljudi iz njihove grupe ih napuštaju, oni nisu imali hrabrosti i povukli su se. Praktičnu korist koju su ashabi imali iz ovog primjera, da 2 muslimanske duše su bile spašene od Kurejšija, u toku bitke na Bedru Hazreti Ubejda bin Haris se borio na bojnom polju protiv Valida bin Utba. Spomenuto je u hadisu da je ajet iz časnog Kur'ana bio objavljen u to vrijeme. Hazreti Ali radijallahu anhu prenosi da je ajet bio objavljen u vezi ljudi koji su se borili na izazovnom bojnom polju na Bedru. Hazreti Hamza bin Abdul Mutalib, Hazreti Ali bin Talib i Ubejda bin Haris, a na drugoj strani je bio Utba bin Rabija, Šejba bin Rabija i Valid bin Utba. Prevod ovog ajeta je: ova dvojica su oni koji raspravljaju u vezi njihovog gospodara, a za one koji ne vjeruju odjeća će im biti skrojena od vatre i ključala voda će da bude posuta po njihovim glavama. Detalji dalje od ovog napada su proizvedeni u Sunan Ebu Daud. Hazreti Ali radijallahu anhu prenosi: Utba bin Rabija, kojeg je pratio njegov sin i brat, su došli naprijed i naglasili su: koji od vas će da nam se suprotstavi? Mnoga omladina od Ensarija su im odgovorili. Utba ih je upitao: ko ste vi? Oni su odgovorili: mi smo Ensarije. Utba je onda rekao: mi nemamo problema sa vama, mi se samo želimo da borimo sa našim rođacima. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Hamza, ustani, o Ali, ustani, i o Ubejda bin Haris, ustani i idite naprijed. Hazreti Ali dalje govori: čim smo čuli poziv časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Hamza je pošao prema Utbi. Ja sam krenuo prema Šejbu i Hazreti Ubejda bin Haris se sukobio sa Validom. Njihova dvojica su bili puno ranjeni. Onda smo se okrenuli prema Validu i ubili smo ga, a Ubejda bin Harisa smo odnijeli sa bojnog polja. U toku sukoba Utbah je udario Hazreti Ubejdu u dio noge ispod koljena i bila je kompletno osječena. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio da ga odnesemo sa bojnog polja. Poslije bitke na Bedru preminuo je u Sifri, mjestu blizu Bedra, i bio je ukopan tu. U jednom hadisu se spominje kad je noga Hazreti Ubejda bila osječena, ashabi su ga odnijeli do časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je rekao: o Allahov poslaniče, zar ja nisam šehid? Jer je ranjen u borbi, ali nije odmah preminuo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: zaista bit ćeš uračunat u šehide. Prema drugom hadisu, kad je Hazreti Ubejda bin Haris odveden do poslanika sallallahu alejhi ve sellem, stavio je glavu u krilo časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: da je Ebu Talib živ danas, on bi znao
da ja imam više pravo od njega, od onoga što je on često govorio, da je laž da ćemo mi da povjerimo vam Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, jedino kad budemo odstranjeni od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ne budemo svjesni u vezi svoje djece i supruga. Ovo su emocije koje su oni pokazivali. Kad je preminuo, misli se kad je postao šehid, imao je 63 godine. Poslije spominjanja ovih ashaba, Hazur kaže, želim da spomenemo osobu koja je dugo vremena bila u službi džemata. On je bio misionar iz Indonezije. Preminuo je nekoliko dana prije. Njegovo ime je gospodin Sujiti Aziz Ahmad. Preminuo je 19. novembra. Zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. Gospodin Sujiti je imao problem sa srcem i otišao je u Rabu za tretman. U Rabbi Taher Heart institutu je imao operaciju, ali stanje mu se nije popravilo i preminuo je. Iza sebe ostavlja 2 sina i 2 kćeri i 10 unučadi. Suprugu 6 od unučadi su vakfenal. Gospodin Sujiti Aziz Ahmed je rođen 17. augusta 1944. godine u Bone, južnoj Sulavsiji. Studirao je u medresi Džamija Rabba od septembra 1966. do oktobra 1971. godine. U aprilu 1972. postavljen je kao centralni misionar u Indoneziji. 1985. godine je dobio šahid diplomu zbog njegove odlične službe kao misionar. 2000. godine je obavio hadž. Od 1972. godine do 1979. godine služio je kao misionar u južnom Sumatra, Lampung, Jambi i Bengkulu. Od 1979. do 1981. služio je kao nastavnik za mualimin. Od 1981. godine bio je postavljen da služi kao misionar u Purwokerto. 1982. bio je postavljen kao asistent direktor za mualimin i mubaligin časove. Od 1982. do 1992. služio je kao direktor za medresu Džamija Ahmadija u Indoneziji. U tom periodu 1985. dodijeljena mu je šahid diploma. Od 1992. do 2016. bio je glavni za tablik, širenje vjere. Od 2016. do svoje smrti je služio kao direktor medrese Džamija Ahmadija Indonezija. 1973. godine oženio je gospođu Afifu, kćerku od misionara Abdul Wahid iz Sumatra. Ona je bila starija sestra od Maulana Abdul Basit, koji je emir Indonezije džamata. Imali su 4 djece: Varda Khalid, Harit Abdul Bari, Sadat Hamdi i Alija Atiyatul Alim. Afifa sahiba je preminula 2009. godine. Suyuti sahib je poslije oženio Arina Damai, nisu imali djece. U vezi prihvatanja Ahmedijata u njegovoj familiji dao je intervju u vezi ovoga za MTA televiziju, gdje je rekao: glavni razlog za mene i moju familiju da uzmemo bejat je bio radi moga djeda, koji nam je naredio da će kasnije vrijeme doći i da će se pojaviti Imam Mahdi i da ga mi moramo da prihvatimo. Da bi održali ovo naređenje, on i njegova familija su se 2 puta selili. 1959. moja familija je odselila u Lampung. 1963. godine misionar Maulana Zinini Dehlan sahib je došao da nam govori o Ahmadijatu u Lampungu. Rekao nam je
da se Imam Mahdi pojavio. Ja sam ga pitao u vezi dokaza, u vezi njegovog dolaska. On nam je dao knjigu dokazujući istinitost Mesije i rekao je da pročitamo. Kad sam pročitao ovu knjigu, bio sam siguran da Mesija koji je trebao da se pojavi je niko drugi osim Imama Mahdija, Hazreti Mirze Gulam Ahmad iz Kadijana, alejselama. On kaže, 13. februara kad je imao 19 godina, on i 40 članova njegove familije su uzeli bejat preko Maulana Zini Dehlan sahiba. Onda je rekao, 1963. godine Vakilul Tabšir, gospodin je posjetio Bandung iz Rabbe, ja sam bio prisutan tu. Istina mi je bila još jasnija poslije ovoga njegovog dolaska i programa i kad sam upoznao misionare. 1963. godine Maulana Ebu Bekr Ejub Saheb, on je bio misionar u južnoj Sumatra, nas je posjetio u Lampungu, održao je seminar za trening novih Ahmedi muslimana. Poslije ove posjete poslao je izvještaj Reisul Tablik, Maulana Sejd Šah Mohamed Džilani sahibu i rekao mu je da imaju neki ljudi iz Boga s plemena koji su uzeli bejat u Lampungu i nemamo misionara iz njihovog naroda, a imamo iz Java i Sunda naroda. On je rekao da je upoznao mlade ljude koji mogu da budu poslati u Rabbu da studiraju. On onda kaže da je on bio jedan od trojice mladih ljudi na listi. Poslije mi je rečeno da predaju za pasoš i vizu, kako god, tad je bilo teško političko vrijeme i nisu mogli da predaju za pasoš. 1966. godine kaže da je predao za vizu u pakistanskoj ambasadi i za 15 minuta je dobio vizu. Dalje govori, stigao je u Karači i tu je odsjeo jednu noć. S vozom je onda otputovao u Rabbu. Kad je stigao na stanicu, hodao je do džamija Ahmedija. Kaže da ga je dočekalo puno studenata i izrazili mu dobrodošlicu. Okruženje je bilo drugačije i bilo je vrlo teško da se navikne na početku, ali kako god kaže da je uspio da se navikne. Posle 3 dana bio je upisan u medresu džamija Ahmedija u Rabbi. On kaže da je imao profesora koji se zvao Hazreti Master Ata Muhammed Sahib. On je bio ashab obećanog Mesija alejselama. Dalje navodi da je imao čast da upozna nekoliko ashaba obećanog Mesije u toku vremena dok je boravio u Rabbi. Kaže da se trudio da uvijek provodi vrijeme sa ashabima obećanog Mesija alejselama i masirao bi njihova stopala dok je razgovarao s njima. Dok je govorio u vezi događaja kad je Hazreti Halifetul Mesih III. Rahmetullah bio izabrat za halifu, on kaže, sastali smo se sa halifom i Hazur me je pomilovao po licu i rekao, došli su iz Indonezije. Tu su još bili studenti iz drugih zemalja. Hazreti Halifetul Mesih III. Je onda rekao, svi ste vi došli iz daljine i svi ste vi moja djeca. Duhovno svjetlo Halifetul Mesih III. Je uvijek ostalo uz nas i sve naše poteškoće su postale lahke. Hazur je naredio, možete doći meni kad imate bilo kakve poteškoće. On kaže, kad sam trebao da se vratim u Indoneziju, otišao sam kod Hazura. Prije mog odlaska, Hazur me je upitao da li mi išta treba. Rekao sam da želim knjiga. Otišao sam u ured, ali nisam mogao da dobijem nikakve knjige. Hazur je onda uzeo svoju olovku i napisao, danite knjige Sujuti. Brzo poslije sam dobio Ruhani Hazein, koji i danas imam. Prije nego što sam otišao, Hazur me je zagrlio i šapnuo mi je u moje uho. Nikad nemoj da budeš neposlušan svome gospodaru. Ovo je moj savjet tebi.
Onda je spomenuo u vezi događaja kad ga je šarif Ahmed Baugis, emir Indonezije, poslao na Filipine 1992. godine da se pobrine za internacionalni bejat koji se trebao da dogodi. Ovo je prema instrukcijama Halifatul Mesih IV. On mi je rekao. Ja sam njemu rekao, ja sam vrlo slab i ne govorim njihov jezik. On je meni na to rekao, ja imam punu vjeru u tebe. Ja sam samo odgovorio, ako su ovo instrukcije, ja sam spreman da idem. Otputovao sam i da bi stigao tu morao sam da prođem kroz Manila i Zambaki. Nešto sam pojeo i dobio sam koleru i bio sam vrlo slab. U ovom stanju molio sam Allaha, o Allahu, ako umrem ovdje gdje nema muslimana, ko će mi dženazu klanjati? Te noći sam sanjao da je medicinska sestra u uniformi me posjetila dok me je milovala po mom čelu, puhnula je zrak. Istog trenutka sam osjetio da se moje cijelo tijelo ohladilo. Potpuno sam se oporavio sljedećeg jutra i otputovao sam u Tavi. Hvala uzvišenom Allahu, 130 ljudi se pridružilo džematu u toku 3 mjeseca. Abdul Basit Sahib, emir džemata u Indoneziji, piše: Ja znam Suyuti Aziz Sahiba kao svog zeta i kao misionara. On je bio vrlo jednostavna osoba i bio je vrlo ponizan i mehkog srca. Bio je živi primjer strpljivosti i izdržljivosti u svim slučajevima. Uvijek se molio Allahu, klanjao tahadžud regularno, uvijek je pokazivao veliko povjerenje uzvišenog Allaha i vezu sa institucijom hilafeta i halifom. To je bilo na velikom nivou, koje je bilo puno ljubavi i iskrenosti. Davao je prednost džematu iznad svih ostalih osobnih stvari. Uspješno je služio džemat. Što mu je god bilo povjereno da radi, izvršavao je to sa punom iskrenošću i lojalnosti. Nije bilo važno da li to bila služba kao misionar, učitelj, direktor. Bio je odličan model i primjer osobe koja dodijeli svoj život za službu džamata. Masun Sahib, podpredsjednik medrese džamija Ahmadija u Indoneziji, kaže: Suyuti Sahib bi predavao čas prevoda časnog Kur'ana 3., 4. i 5. razredu. Predavao je čas Kalamu Bašir klasi, to je zadnja godina u medresi. Da bi predavao ovaj čas, preveo je knjigu Irfan Ilahi na indonezijski jezik. Kad je postao slab radi bolesti i nije mogao da hoda, njegovi studenti bi dolazili u njegov ured da im predaje. Predavao je čas 8. novembra prije nego što je otputovao u Rabvu. On je uvijek govorio, godine medrese su povećane na 7 godina i Hazreti Halifatul Mesih je ovo odobrio. Tako vi svi morate da radite vrlo naporno da ispunite Hazurova naređenja. Njegova kćerka Mardija Sahiba piše: Moj otac je potpuno posvetio svoj život za vjeru. Proveo je cijeli život u službi džemata, do mjere da je rijetko putovao sa porodicom radi porodičnih obaveza i provođenja vremena. Mi smo uvijek znali da je ovo kako osoba koja da svoj život za džemat provodi svoj život. On je naučio svoju djecu da vakfe zindagi osoba provodi svoje vrijeme kompletno u službi džemata. Što se tiče našeg treninga, moj otac nije davao previše savjeta. Radije, on je bio primjer. On je služio i pomagao moju majku kad se je razbolila i radio je sve obaveze u kući. Pravio je sehur i iftar u toku Ramazana sam. Nikad nije pitao nikoga da to radi za njega. Imao je naviku da radi sve sa svojim rukama. Njegov sin, Sadat Ahmad Sahib, piše: On nas je trenirao sa strpljenjem, ali je puno usmjeravao našu pažnju na namaze. U toku kad smo bili djeca, on bi nam naredio da idemo da klanjamo namaze u džami.
Ako me ne bi vidio u džamiji, on bi došao i odveo bi me u džamiju. Uvijek nas je savjetovao da nikad ne izostavljamo namaze i da uvijek klanjamo sunete i učimo Kur'an. Njegova kćerka Atijatul Alim kaže: moj otac je uvijek govorio istinu. Nikad ni u šali nije rekao laž. Nikad nije propustao tahadžud i klanjao je svoje namaze u džematu u džamiji. Jedino kad je bio bolestan, ja drugom prilikom ga nikad nisam vidjela da klanja namaz kod kuće. Njegova druga supruga kaže: prije nego što je otišao u Rabbu, rekao je meni i djeci: moje potomstvo, familija i ukućani je hilafet i moj život i smrt je za džemat. Ove godine prisustvovao je na dželsi u Njemačkoj. Previše je želio da prisustvuje, iako su ga njegova djeca savjetovala da ne putuje jer je bio bolestan. On je rekao da želi da vidi halifu i došao je na dželsu u Njemačkoj i imali smo sastanak. Njegova supruga je također rekla: on je bio odličan suprug i od njega sam naučila važnost poslušnosti. Nikad se nije brinuo za svoje zdravlje kad je bilo u pitanju posao za džemat. Zet gospodina Sujuti Aziza Zaki Sahib kaže: 2005. godine, kad nam je bilo javljeno da će da napadnu na naš centar, hudamima je bilo naređeno da dođu i da zaštite centar. I ja sam bio tu. U to vrijeme Sujuti Sahib je bio glavni za tablik. Primijetio sam da on nikad nije bio zastrašen od ove situacije. Dolazio je usred noći i sastajao se sa nama i ohrabljivao nas. Imao je ogromnu ljubav prema hilafetu. On bi govorio da je dao svoj život za džemat, tako šta god bude radio, to je prema uputama i od naređenjima halifatul Mesiha. 2017. godine imao je moždani udar i u to vrijeme nije mogao čisto da izgovara, ali ni ovo ga nije zaustavilo da konstantno nastavi da proučava knjige i da predaje studentima u džamiji. Ahmed Sahib, sekretar za tarbijet, moralni trening, piše: ako bi ikomu dao dobar savjet, on bi to otvoreno pohvaljivao i zahvaljivao se sa velikim poštovanjem. A kad bi ikad bio u teškoj situaciji, također bi uvijek pitao za prijedloge drugih i savjete drugih. Ahmed Nur Sahib, misionar, kaže: živio je vrlo jednostavan život i bio je vrlo poštovan. Uprkos starim godinama bio je vrlo aktivan u džematu, kao da je on bio mladi čovjek. Jednom je dao savjet kojeg ću da se uvijek sjećam: da se nikad ne okrenem od Allaha i da uvijek Allaha pitam, jer Allah ne odbija molitve njegovih sluga. Kad sam imao razgovor za moj šahid zadnju godinu medresi u džamiji Ahmadija, savjetovao me je na vrlo emocionalan način. Suze su lile niz njegovo lice i rekao je: nikad nemoj da napustiš svoj vakf, zakletvu da ćeš dati svoj život u službi vjere. Kogod napusti svoj vakf je gubitnik. Druga osoba piše da je Sujuti Sahib, kad je bio u posjeti Kindari, rekao: ako imate ikakvih unutrašnjih i spoljašnjih problema, dok vi savjetujete ljude da se drže sistema u džematu, idite naprijed bez ikakvog straha, jer vi imate pomoć uzvišenog Allaha. Kako god, ako vas članovi džemata kritikuju,
radi vaših osobnih nedostataka, onda trebate da preispitate svoje stanje i da se promijenite. Nikad se ne brinite za posao u džamatu. Trebate da imate potpunu vjeru u Allaha i da imate čist nijet. Kako god, ako osoba ima bilo kakav osobni nedostatak, onda oni trebaju da dobro preispitaju svoje stanje. Halud Ahmed Khan, sahib misionar, piše: u toku dok smo bili studenti u medresi, Sujuti sahib je bio sjajan primjer duhovnog i moralnog primjera. Davao je veliku pažnju namazima u džamatu. Uvijek bi bio na vrijeme u džamiji ili bi dolazio dosta ranije. I ovo je nastavio sve do svoje smrti. Iako je njegovo zdravlje bilo vrlo slabo, nastavio je da izvršava svoje dužnosti prema namazima na najbolji način. Drugi misionar Hašim sahib piše: imao sam čast da mi Sujuti sahib predaje ilmul kalem u džamiji. Njegov stil predavanja je bio da u toku predavanja postavlja pitanja studentima i da ih hvali kad mu daju dobre odgovore. Jednom je pitao koji je najveći dokaz za istinitost obećanog Mesija alejhi salama i mi smo svi dali razne ajete i hadise. On je rekao da je on najveći dokaz za istinitost obećanog Mesija alejhi salama. Također svaki Ahmedi bi trebao da smatra sebe da je najveći dokaz istinitosti obećanog Mesije. On je rekao da svi moramo imati standard gdje smo svi mi dokaz njegove istinitosti. Ovo je bio njegov stil moralnog treninga, da ako mi svi u kompletnosti pratimo učenja Ahmedijata, koje je učenje istinskog islama, onda svi ćemo postati znak istinitosti. On je slušao halifine hudbe vrlo pažljivo i kad bi slušao moje hudbe, razgovarao je sa studentima o njima. I brinuo se da li su studenti napravili zabilješke u vezi hudbi. Uvijek je provjeravao da li su oni razumjeli poruku koju je halifatul Mesih dao u toj hudbi. Uvijek ih je savjetovao u vezi poslušnosti prema hilafetu. Šamsori Muhamed sahib misionar piše: Sujuti sahib je bio uspješan vakfe zindagi. Jednome je savjetovao i rekao: kad si dao svoj život za službu vjere, moraš da se potrudiš da nikad ne budeš nemarljiv. Da budeš nemarljiv je kao da odbacuješ džemat. Ovo uvijek zapamti. On je ovo ponavljao i vidio sam kako su njegove oči bile pune suza. Jusuf Ismail sahib misionar piše: kad sam bio postavljen za regionalnog misionara, otišao sam kod njega. Sujuti sahib je tad bio Reisul Tablik. Pitao sam ga zašto je baš mene stavio za regionalnog misionara. Ja imam puno nedostataka i nemam iskustva. Nisam ja zaslužio da budem regionalni misionar. Imaju mnogi drugi koji su bolji od mene i da je trebao da nekog drugog postavi. Sujuti sahib je rekao: ko ti je rekao da si postavljen kao regionalni misionar zato što si zaslužio to? Dato ti je povjerenje kao regionalni misionar da bi razvio svoje znanje i da bi bio pažljiv. Rekao je: mi smo svi slaba ljudska bića, kako god. Ako razvijemo jaku vezu sa uzvišenim Allahom, onda svi naši poslovi postaju lakši. Zato uvijek zapamti, da li ti bio regionalni misionar ili ne, moraš da imaš jaku vezu sa uzvišenim Allahom. Jedino tad ćeš postati uspješan i tvoj posao će da postane jednostavan za tebe. Generalni menadžer za MTA Akhanur sahib kaže: jednom smo prolazili kroz težak period i u vezi kojeg sam ja pisao Sujuti sahibu da se moli za nas. Nije mi odgovorio odmah. Kako god, kad sam ga posjetio, prvo što me je upitao je da li sam napisao pismo Hazreti Halifatul Mesih za molitve.
Kad sam mu rekao da jesam, bio je vrlo veseo i rekao je da je to ispravno kako se treba postupati. I oči su mu bile pune suza. Možemo da vidimo njegovu duboku ljubav prema hilafetu iz ovoga. Slično, kad god bi neko spomenuo temu da se uspostavi veza sa hilafetom, on bi uvijek bio pun emocija. Hvala uzvišenom Allahu, bio je Musi. Preminuo je u Rabbi, Pakistan, 23. novembra. Njegovo tijelo je prebačeno iz Pakistana u Indoneziju. Dženaza mu je bila klanjata 24. novembra. Veliki broj ljudi je prisustvovao njegovoj dženazi, da svemogući Allah uzdigne njegov status i da mu podari veliki status u džennetu. Da Allah podari sabur njegovoj porodici i da omogući da njegovi potomci nastave u njegovim stopama. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبर. नमाजों के बाद में जनाजा गायब भी पढ़ाऊंगा।